Posao sa novim imenovanjima ambasadora i konzula Bosne i Hercegovine se privodi kraju. Pojedini su već dobili agremane i egzekvature. Želja Milorada Dodika je ispunjena, pa je tako Siniša Mihajlović, dugogodišnji urednik informativnog programa RTRS-a, čije je imenovanje za poziciju generalnog konzula u Istanbulu izazvalo najviše pažnje, dobio egzekvaturu, saznaje BN Televizija. Siniša Mihajlović, bez ikakvog iskustva u svijetu diplomatije, svakako će ostati upamćen po Viber prepisci sa Goranom Suvarom, u kojima se navodi da će Mihajlović dati Suvari 5000 evra u zamjenu za diskreditaciju opozicije u Srpskoj. Bivši ambasador BiH u Sjedinjenim Američkim Državama te bivši ambasador u OEBS-u sa iskustvom i bivšeg glavnog pregovarača BiH sa Evropskom unijom Igor Davidović poručio da je diplomatija BiH refleksija države kojoj služi. Odnos države prema diplomatiji je isti kao i prema svim ostalim institucijama. Oni koji bi trebalo ponajviše da znaju čemu diplomatija služi i kakvi se ljudi imenuju u diplomatsku službu, ponajmanje znaju o tome čemu diplomatija služi, sem što njima to dobro dođe da određene ljude kojima su ili zbog nekih simpatija ili zbog nekih partijskih ili drugih ili drugačijih obaveza u prilici da se oduže imenovanjem naročito na ambasadorsku funkciju, to tako i čine. Prema našim saznanjima, agreman za ambasadora BiH u SAD-u dobio je i Bojan Vujić iz Banja Luke, banjalučki teniser. Ono što je u najmanju ruku zanimljivo jeste da Aleksandar Vranješ, dugogodišnji savjetnik Milorada Dodika, koji je imenovan za ambasadora u Hrvatskoj, još čeka agreman od Hrvatske, iako je odluka poslata još 6. maja. Ukoliko određena država ne da agreman za nekog ambasadora u roku od 2 mjeseca, smatra se da je to ime prečutno odbijeno. I dalje dominantan kriterij koji je ključan pri donošenju takvih odluka je bliskost nekome ko o tome odlučuje ili nekome, ukoliko je on delegirao drugim ljudima da donesu odluku u njegovo ime ko će biti imenovan, onda su to ljudi bliski bliskim ljudima. Prema tome kriteriji lične podobnosti, kriteriji lične odanosti, kriteriji lične simpatije, nažalost, i dalje dominantan. Kako saznajemo, saglasnost od Ujedinjenog kraljevstva je stigla za Vanju Filipovića, koji je inače savjetnik i stranački kolega Željka Komšića. Agremane su dobili i Igor Žontar za ambasadora u Vatikan, kao i Aida Smajić za ambasadora u Srbiji. Potvrđena su i imenovanja Sidika Spahića, Siniše Berjana, Danke Savić, Marka Milisava, Tarika Bukvića, Ivane Robović i Koviljke Špirić.